Teško olujno nevrijeme sinoć je pogodilo našu zemlju. Najteže je bilo na sjeveru Bosne i Hercegovine. U Brčkom je preminula jedna ženska osoba u dvorištu kuće. Zabilježene su i ogromne štete. Oluja je nosila plovila na rijeci Savi. Teško je bilo i u Tuzli, Bijeljini, a šteta uzrokovana olujom zabilježena je i u glavnom gradu naše zemlje. O jačini olujnog nevremena koje je sinoć zahvatilo Brčko svjedoče naredni snimci. Više od 20 plovila je u naletima vjetra završilo na obali rijeke Save, a u tim momentima su bili ugroženi i ljudski životi. Jedna žena poginula je tokom jakog olujnog vremena, a više od 20 osoba zatražilo je ljekarsku pomoć. Preko 20 pacijenata u samoj službi hitne medicinske pomoći zatražilo pomoć. Ekipe službe hitne medicinske pomoći imali su preko 10 izlazaka. Negdje oko 5 pacijenata je upućeno na dalje specijalistički pregled u Brčansku bolnicu. Nijedan pacijent nije zadržan i imali smo jedan smrtni slučaj. Služba hitne medicinske pomoći je samo na licu mjesta konstatovala smrt. Dalje vodi policija i tužilaštvo. Prema informacijama koje su mi dobili, jeste da je riječ o strujnom udaru. Više milijonska šteta nastala je u Bijeljini. Gradonačelnik Ljubiša Petrović pozvao je građane na strpljenje, istaknuvši da sve ekipe pokušavaju normalizirati stanje na terenu. Posljednje informacije kažu da su 22 osobe povrijeđene, od kojih su dvije teže. Građani su panično bježali. Oluja je u velikoj mjeri uništila i poljoprivrednu proizvodnju. Na plastenicima od 2 hektara imali smo jučer štetu. Neprocjenjive vrijednosti, da vam kažem, drugi put u toku ove godine, evo vidite ovdje iza mene kakav je prizor, znači ne znam šta reći. U jeku sezone, kad treba sad da ubiremo plodove, mi imamo malte ne uništenu proizvodnju. Plastenička proizvodnja uopšte je došla u pitanje. Nisam samo ja uništen, uništena je kompletna proizvodnja u Semberi, što se tiče i kompletni plastenici. Kilogram nilona je 10 maraka, pa sad vidite 100 kila u jednoj foliji, sa koliko treba toga da se i odakle pare. U skladu sa našim budžetskim mogućnostima na nivou grada koji su jako ograničene, uradit ćemo maksimalno da i u evo kažemo, bilo kojem procentu podržimo, pomognemo naše sugrađane, a istovremeno evo, prilika za sve one koji su u prethodnih deceniju dvije se dobro okoristili od narodnog novca, neka pokažu sa te strane društvenu odgovornost, humanost i da svojim građanima se nađu tu da se isto tako i pomognu. Olujno nevrijeme zadesilo je i Tuzlanski kanton, u kojem je proglašeno stanje prirodne nesreće. A prema podacima civilne zaštite TK, najteža situacija zabilježena je u Gračanici. Jaki udari vjetra nanijeli su štetu na više od 100 objekata. Veliki broj drveća i grana pao je na saobraćajnice širom kantona. A porušeni su i brojni električni vodovi uslijed pada drveća i dotrajalosti drvenih elektrostupova. Oluja je u ranim jutarnjim satima pogodila Sarajevo, a kantonalna vlast obećala je pomoći pogođenim područjima.